Novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti iz 2019. godine predviđeno je ponovno pravno spajanje opšte bolnice i doma zdravlja u zdravstveni centar Pirot. Spajanje ove dve zdravstvene ustanove koje su do 2005. godine radile kao pravna celina trebalo je da bude završeno juna prošle godine, ali je procedura odložena za kraj ove zbog epidemije virusa korona. Od 20. februara je stupila na snagu odluka Vlade Srbije o formiranju zdravstvenog centra Pirot. Koja je ideja? Ideja je da se ukrupni zdravstveni sistem, odnosno da se broj zdravstvenih ustanova smanji, tako da od nekih 313 zdravstvenih ustanova koje trenutno ima u Srbiji, u narednih 7 godina mi ćemo sići na 200 i nešta, a u nekom narednom periodu treba da ima oko 117 zdravstvenih ustanova. Cilj je, kaže Petrović, ravnomernije pružanje usluga zdravstvene zaštite građanima. Iz tog razloga će da se sve to udruži i na taj način imamo veći broj izvršioca, a ravnomernom podelom rada lakše će pacijenti biti zbrinuti, brže će biti pružene dijagnostičke usluge, a samim tim brže će biti pruženo i lečenje, a i potrebna operativna procedure koje zahtevaju potrebe pacijenata, a na osnovu onih dijagnostičkih procedure i pregleda koje budu prethodno urađene. Direktor Doma zdravlja Pirot dr. Radovan Ilić za televiziju Pirot kaže da je u daljem procesu neophodno da nadležno ministarstvo precizno definiše organizaciju buduće jedinstvene zdravstvene ustanove. To je u okviru projekta optimizacije zdravstvenih ustanova Srbije koji bi trebao po meni da rezultira nekim pozitivnim momentima u tom organizacionom smislu. Da li će se to desiti, vidjet ćemo. Jer i samo ovo sad novo spajanje nije poput one nekadašnje organizacije zdravstvenog centra koji je u svom sastavu objedinjavao pored opšte bolnice koja je stožer zdravstvenog sistema u jednom regionu, objedinjavao i sve ustanove primarnog nivoa zdravstvene zaštite, a u nekom ranijem periodu tu su bile i ustanove iz oblasti javnog zdravlja pa i apoteke. Direktori opšte bolnice i doma zdravlja kažu da u posljednje godinu dana rade u posebno teškim uslovima koje je nametnula epidemija. Saradnja primarnog i sekundarnog nivoa zdravstvene zaštite je od izuzetne važnosti u procesu pružanja usluga građanima. Opšta bolnica koja još uvek radi u COVID sistemu ima 656 zaposlenih. Smanjenja kadra neće biti, to je ono što je stav Ministarstva zdravlja, neće biti smanjenja ni posteljnog fonda. Čak što više možda se desi da bude i prijema novih kadrova, sve i zdravstvenih, a i nemedicinskih, posebno u IT sektoru. Znači, neće biti otkaza, neće biti otpusta, svi koji sada rade nastavit će svoj posao i svi će da rade, zato što su svi potrebni i zbog ove situacije, a i zbog potreba naših pacijenata. Mi se teško nosimo u okviru naših službi sa ovom novonastalom situacijom. Za epidemiju je potreban veći broj izvršilaca nego što je to normalno planirano svim postojećim pravnim aktima. Dom zdravlja ima 250 zaposlenih, od toga je po meni nedovoljan broj zdravstvenih radnika. Mi smo u prošloj godini došli do cifre 54 lekara koji su po normativima potrebni i nekih stotinak medicinskih sestara. Ova priča je možda, ova situacija bi bila možda dovoljna i optimalna za mirnodopsko funkcionisanje doma zdravlja. Formiranje jedinstvenog zdravstvenog centra koji je postojao pre 2005. godine treba da poboljša nivo pružanja zdravstvenih usluga u Pirotu i ravnomernije rasporedi nivo posla na zdravstvo koje u vreme epidemije trpi najveći pritisak.